Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim, inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna šanijaka huwa al-abtar. Mi smo ti uistinu mnogo dobro dali, zato namaz obavlja i kurban kolji, onaj ko te mrzi bez spomena će ostati. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Kurban je približavanje Allahu Đelešanuhu, prinošenje žrtve Allahu Đelešanuhu, iskazivanje blagodati prema stvoritelju koje nam je on podario, a posebno blagodati porodice i djece. Kurban datira od početka ljudskog života na ovome svijetu, na zemlji, jer nam Allah Đelešanuhu u Kur'anu spominje kurban koji su pridjenili sinovi Adem a.s. Kabil i Habil. Kurban od jednoga je bio primljen, od drugoga nije, i to je bio povod da se dogodi, nažalost, i prvo ubistvo na zemlji. Kurban kojeg mi danas praktikujemo da žrtvujemo Allahu Đelešanuhu datira od vremena Ibrahima a.s. i njegovog sina Ismaila a.s. jer je Allah Đelešanuhu iskušao Ibrahima a.s. gdje mu je naredio u snu da zakolje sina Ismaila kao kurban. Međutim, Allah Đelešanuhu je želio da iskuša Ibrahima a.s. te krajnji cilj nije bio žrtvovanje djeteta, nego zamjena toga kurbana za ovna koji je pripreman u dženetu i kojeg je Melek Džibril posebno doveo kao zamjenu za Ismaila a.s. gdje Allah Đelešanuhu poziva Ibrahima da ispunio svoju misiju i da treba da zakolje toga ovna umjesto svoga sina kojeg je izuzetno volio jer ga je dobio u svojim poznim godinama života. Akcija kurbana se organizirano, evo već dugi niz godina, realizira u Karađezbegovoj medresi uz podršku muftijstva Mostarskog i svih medlisa koji su u nadležnosti muftijstva Mostarskog, tako da možemo kazati da samo muftijstvo i svi medlisi imaju jako značajnu ulogu u ovoj akciji koja, možemo kazati, je od vitalnog značaja za internat Karađezbegove medrese i druge institucije islamske zajednice. Kroz ovu akciju također se pokazuje važnost džemata, zajednice i svih muslimana koji žive na području muftijstva Mostarskog, jer oni koji uplate svoj kurban podržavaju zajednicu, podržavaju rad medrese i svih obrazovno-odgojnih institucija islamske zajednice i na taj način medresa uzvraća kako na jedan šerijatski ispravan način žrtvovati ove kurbane i taj emanet, to povjerenje koje smo uzeli od naših džematlija, prvenstveno ibadet i približavanje Allahu Đelešanuhu da ispuni na najljepši i najbolji način. Akcija kurbana traje tokom cijele godine i ona se ogleda u temeljnoj pripremi za samu akciju gdje ljudi koji su zaduženi za sprovođenje akcije obilaze naše medlise, naše povratnike, gledaju stoku, vrše popis stoke koliko je to moguće kako bi se odabrala najbolja stoka za ovu akciju klanja kurbana. I u više navrata također ta koordinacija između medlisa, medrese i muftijstva je potrebna kako bi na određen način urodila plodom, jer ovo je vitalna također akcija za naše povratnike koji su se vratili posebno u manji entitet i medresa kupovinom stoke od tih naših ljudi pomaže njihov
tamo boravak i opstanak i na taj način se može ogledati da pomažemo direktno ne samo medresu i ove institucije koji dobivaju meso od akcije kurbana, nego i naše povratnike koji mogu sigurno plasirati svoje kurbane za klanje za ovu akciju u Karađezbegovoj medresi i islamskoj zajednici. Ovo je jako opsežna akcija. Nakon evidentiranja same stoke, sva stoka se mora veterinarski pregledati, moraju se izvaditi nalazi, moraju biti svi pasoši uredni kako bi stoka se mogla kupiti, kako bi mogla ići na klaonicu. Mi koljemo kurbane samo u certificiranoj klaonici koja ispunjava sve, znači pored šerijatskih uslova, sve epidemiološke, veterinarske i higijenske uslove za klanje stoke, za skladištenje mesa u hladnjaču, te za transport mesa do komora gdje se meso čuva do same upotrebe. Ovo je jako veliki emanet koji medresa preuzima na sebe da nabavi stoku, da je zakolje na ispravan šerijatski način, da stoka ispunjava sve uslove za kurban. Znamo i za krupnu i za sitnu stoku da postoje opći uslovi za kurban i posebni uslovi. Životinje moraju biti u potpunosti zdrave, ne smiju biti mršave, ta stoka se ne treba klati u kurban, tako da ovaj emanet u potpunosti je ispoštovan i mi vodimo računa, ali i dodatno ovo što u našem vremenu se traži od strane nadležnih institucija za ispravnost hrane i mesa, tako da je ovo sveobuhvatna akcija koja ima 100% sve uslove za klanje mesa u našem vremenu. Sva stoka se kolje na šerijatski ispravan način gdje naši profesori lično prisustvuju u samoj klaonici pored ljudi koji vrše klanje i oni uče tekbire i provjeravaju da li je sve u potpunosti sa šerijatskim uslovima sukladno. Stoga jako je važno da ljudi koji kolju kurban i za sebe pred svojom kućom, a posebno oni koji preuzimaju na sebe taj emanet, a nažalost ima danas jako mnogo humanitarnih organizacija i udruženja koji kolju kurban, a nemaju elementarno islamsko šerijatsko znanje o samom kurbanu, o načinu klanja i o svim onim ostalim stvarima kao što je sama podjela mesa, gdje je i zato šerijat sve regulirao. Stoga bi jako dobro bilo da ti ljudi tu akciju preusmjere na ljude koji su kompetentni u okviru rijasta islamske zajednice, a svakako rijasta islamske zajednice svakome pruži količine mesa koje su potrebne za humanitarne svrhe. Prije nabavke stoke sva potrebna dokumentacija se pregleda i ako je ona uredna, stoka se kupuje. Stoka kada dođe na samu klaonicu, također prilikom klanja veterinari su prisutni u ovoj certificiranoj klaonici. Oni pregledaju i meso i sve ono što je potrebno za klanje kao što su unutrašnji organi i ukoliko oni potvrde da je ta stoka u redu, ona naravno ide dalje, a ukoliko se dogodi nekim slučajem da bilo kakva sumnja postoji da nije meso ispravno, ono se odlaže na drugi način, a neće otići za same korisnike. Islamski propis je da se kurban sav može podijeliti, ali može se i podijeliti na 3 različite trećine, gdje je maksimalno 1/3 onaj koji kolje kurban može zadržati za sebe. Tako i u ovoj našoj akciji svako ko uplati kurban u medresu može doći po svoju trećinu ili da mu se ta trećina dostavi na kućnu adresu. Ostale 2/3 se moraju podijeliti, odnosno u ovom slučaju ostaviti za ishranu naših učenika, i to je pravilo koje se uvijek mora poštovati prilikom klanja kurbana.
Također, drugi dijelovi kao što su iznutrice, kao što je kurbanska koža, treba je zbrinuti, ne može se baciti na smetlište, posebno kada se kolje organizirano, ali evo mi imamo određeni, da kažemo, sporazum sa ljudima koji uzimaju samu kožu i na takav način se vrši to zbrinjavanje kože, a kada su u pitanju ove druge iznutrice također sa određenim kompanijama koje vrše preradu mesa se i to zbrine. Kurban je jako veliki emanet, posebno evo kada je to organizirana akcija, kada sve mora biti na vrijeme, kada se mora broj stoke nabaviti, kada je to nekada nepredvidivo. Imamo evo nažalost praksu da neki ljudi u toku prvog, čak i drugog dana Bajrama tek dođu da uplate kurban, onda je nama to posebno teško kako će se nabaviti taj kurban i ta stoka, ali zasigurno mi smo svjesni toga emaneta pred uzvišenim stvoriteljem i najozbiljnije pristupamo ovoj akciji i garantujemo i pred svijetom i pred uzvišenim stvoriteljem da se sve 100% zakolje onako kako je Allah dželešanohu naredio i preporučio njegov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pored mesa koje se obezbedi za cijelu školsku godinu za učenike Karađezbegove medrese koji žive u internatu, određene količine mesa Karađezbegova medresa podijeli drugim institucijama kao što su bolnice, starački dom, dom za nezbrinutu djecu, dom za djecu sa posebnim potrebama, to je centar za migrante, javna kuhinja i ostali neki možda pojedinci ili organizacije kojima je potrebna količina mesa. To je jako važno jer ovaj socijalni moment samog kurbana je jako bitan i kada čovjek kolje u privatnoj režiji, ali i kada se ima organizirana akcija, da se svi pomogu na ovaj način, posebno siromašni i bolesni, jer kurban jeste zato da svi osjete bajramsku radost i sreću i da se izbjegne bilo kakva razlika među ljudima, posebno u danima Kurban Bajrama. Dova za Kabul kurban možemo kazati da je najbolja Ibrahimova dova za kurban i zahvala Allahu dželešanuhu da nam podari sreću i da nam podari čestit porod koji će biti pokoran Allahu dželešanuhu, te dova Muhameda alejhi selama za svoj kurban i za kurban svoga ummeta kako bi bili pokorni Allahu dželešanuhu i njemu uvijek bliski čineći dobra djela. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Do Allaha dželešanuhu neće doći niti meso, niti krv od kurbana, nego do uzvišenog dolazi vaša bogobojaznost. Allah vam je podario kurbana da ih koljete da biste bili njemu zahvalni.